U Crvenom krstu Bačka Palanka juče je održana godišnja skupština na kojoj je razmatran izveštaj o radu ove ustanove, ali i dodeljena priznanja pojedincima koji su se posebno istakli na polju humanosti. Mnogo godina je iza organizacije Crvenog krsta Bačka Palanka, a 2019. godina je još jedna u nizu u kojoj je bilo dosta potvrda da organizacija napreduje i ostvaruje sve planove i ciljeve zbog kojih i postoji. Crveni krst Bačka Palanka, pored svog redovnog rada i delovanja, organizuje i brojne predavanja i edukacije tokom čitave godine. Edukacijama Crvenog krsta Bačka Palanka obuhvaćeno je oko 430 učenika osnovnih i srednjih škola sa teritorije naše opštine. Crveni krst Bačka Palanka je u 2019. godini podelio pakete za socijalno ugrožene, obuhvatajući oko 680 porodica na teritoriji naše opštine. Pandemija izazvana virusom COVID-19 nije imala samo zdravstvenu, već i socijalnu krizu, pa je na inicijativu Crvenog krsta Bačka Palanka Centar za socijalni rad dostavio spiskove socijalno ugroženih sugrađana starih od 65 godina, kojima je dostavljeno ukupno 86 paketa hrane, preostalih od količine koja je kupljena sredstvima iz opštinskog budžeta u okviru programa stalnih rezervi u sklopu delovanja u nesrećama. Paketi iz sopstvenih rezervi Crvenog krsta Bačka Palanka sačinjeni od namirnica iz donacija pravnih i fizičkih lica su u ovom periodu našli put do naših sugrađana kojima su bili neophodni, a po proceni stručne službe Crvenog krsta Bačka Palanka. Volonteri Kancelarije za mlade i Crvenog krsta Bačka Palanka su bili angažovani na pakovanju paketa za penzionere i podelili ukupno 8.747 paketa. Crveni krst svakog mjeseca organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi, u toku godine bude održano preko 40 akcija, a zahvaljujući velikoj humanosti naših sugrađana, opština Bačka Palanka je već 13 godina za redom najhumanija sredina na polju dobrovoljnog davalaštva krvi. Godina koja je ostala iza nas bila je puna rada i truda. O uspjesima neka drugi govore, da li smo bili na visini zadatka kao i svake godine ili ne, mi znamo da smo učinili sve što je u našoj moći da uvek budemo za nijansu bolji nego prethodnih godina. Zaključeno je na jučerašnjoj skupštini Crvenog krsta Bačka Palanka.